Projekat inkluzija romskih učenika u srednjim školama u Vojvodini pokrenut je 2007. godine, a sredstva u iznosu od 800.000 evra većinom su utrošena za dodelu stipendija romskim učenicima. Međutim, pored 855 stipendija koliko je podeljeno, deo novca je potrošen za obezbeđivanje mentora koji su pratili rad i školovanje romskih srednjoškolaca. Mentor je nastavnik u školi koji prati razvoj dece. Rad mentora kontroliše tim za monitoring projekta. Znači, praktično uspostavljanje je jedan mehanizam pomoći deci, saradnje sa roditeljima i rad sa nastavnicima da bi deca koja se stipendiraju iz ovog projekta imali što je moguće bolji uspeh u školovanju. Projekat je finansiran od strane Fonda za obrazovanje Roma, čiji predstavnici također ističu značajnu ulogu mentora u uspehu ovog programa. Uloga mentora je važna jer oni ne samo da pomažu deci u savladavanju gradiva, već i u kreiranju planova za budućnost, kao i u rešavanju svih problema koji se mogu javiti tokom školovanja. Zanimljivo je to da će se projekat nastaviti i naredne dve godine i to sredstvima Fonda za otvoreno društvo, a za dobijanje ovog novca su zajedno aplicirali Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje i dosadašnji finansijer projekta Fond za obrazovanje Roma. Tako će biti dodeljeno 718 novih stipendija, a ukupna vrednost projekta je blizu 900.000 dolara.